Očuvanje proizvodnih linija, kadrova te očuvanje tržišta, stavke su oko kojih su se složile sve tri strane i štrajkački odbor i uprava i sindikat. Najvažnije za radnike ostaju financijske obaveze koje u upravi priznaju nisu potpunosti ispoštovane. Jasno vam je da fabrika koja ne radi, koja ne privređuje, nema čarobnog štapića za isplatu svega što se duguje. Mi ne negiramo obaveze. Da, obaveze postoje. Obaveze su stvarane i u periodu kada se nije radilo. Dobar deo radnika nije radio. Neki su radili na održavanju, na remontu. Mi ćemo u toku naredne nedelje naći mogućnosti da jedan deo tih obaveza izmirimo. Iza toga će stići traka i nadamo se redovnom pokretanju proizvodnje. Simić podsjeća da je u međuvremenu proizvodnja i pokrenuta, doduše probna, sa manjim količinama materijala. U toku prethodnih nekoliko dana radile su dve linije. Radila je 120-ica, 50-ica, to je sad malo stručnije za one koji znaju, ali smo uspeli da posle jedno i pogodišnjeg zastoja dostignemo puni kapacitet linija, da proizvedene cevi budu kvalitativno, apsolutno na nivou kojega naši kupci poznaju. Firma koja je donela na doradu traku je izuzetno zadovoljna kvalitetom. Te cevi su juče otpremljene, juče su prvi put nakon dužeg vremena tri šlepera izašle iz ove fabrike. I u štrajkaškom odboru su zadovoljni razvojem situacije. Svi imaju interesu da proizvodnja krene, jer su svakim danom obaveze sve veće, a neizvjesnost najveća. Ali ne dugog vijeka, 15 dana će brzo proći. Zamrzavamo sve naše aktivnosti u narednih 15 dana. Ako se ispune ti uslovi koji smo danas dogovorili, mi ćemo obustaviti onda totalno generalni štrajk i ući ćemo u proizvodne pogone da počnemo proizvodnju. Što je cilj i sindikata i štrajkačkog odbora, a vjerovatno i preduzeća. Znači, taj dogovor je danas postignuti, vidjet ćemo šta će biti u narednom periodu. Danas su radnici jednoglasno prihvatili da prolongiraju štrajk za 15 dana, tako da su prihvatili zahtjeve poslodavca s jedne strane da poslodavac u toku iduće sedmice do sredine sedmice obezbijedi dio novčanih sredstava za isplatu plata radnicima, s druge strane da obezbijedi količine repromaterijala, odnosno toplovaljane trake, tako da bi bilo vidljivo da ovo preduzeće ima svoju budućnost, svoju perspektivu, što mi nikada nismo ni sumnjali. Fabrika cijevi Unis umjesto nekadašnjih 536 danas broji oko 380 radnika. Hvala im na izuzetnom strpljenju, poručuje na kraju zamjenik direktora fabrike cijevi Unis Srđan Simić i vjerovanju da samo pokretanje proizvodnje može biti spas za ovaj kolektiv.